U skladu sa zakonskim obavezama i utvrđenim rokovima po budžetskom kalendaru, lokalne samouprave imaju obavezu utvrđivanja nacrta budžeta za iduću godinu. Uz ovo ide i predlog ovog dokumenta koji mora da prođe javnu raspravu, a ona je završena i u opštini Šid. Predlogom nacrta budžeta opštine Šid za 2021. godinu planirana su ukupni prihodi u iznosu od 1,158 milijuna dinara sa tekućom i stalno budžetskom rezervom. Nakon završene javne rasprave održana je i prezentacija, a o budžetu govorio predsjednik opštine Zoran Semenović. Posle duže od 3 nedelje javne prezentacije i uvida građana u predlog nacrta odluke u budžetu za 2021. godinu, u pisanoj formi je došlo 4 predloga prema opštini Šid i rukovodiocu budžeta i nekoliko desetina predloga preko društvenih, zvaničnih društvenih mreža koje koriste opština Šid. Uvidom i javnom prezentovanjem budžeta za 2021. godinu te u raspravi koja je obavljena vezana za predloge, složili smo se jedinstveno da gotovo svi predlozi koje su naši građani, udruženja građana, pojedinci i predstavnici određenih nevladinih organizacija predložili bili smisleni. Na završnoj prezentaciji izneti su i predlozi da se budžetska sredstva povećaju u pogledu izdvajanja za potrebe mesnih zajednica, za sport, a i da se koriguju zarade zaposlenih u opštinskoj upravi u Šidu.